Dobrodošli u 14. ovo sezonsko izdanje košarkaškog magazina Mlade Nade. Posle 7 dana pauze zbog kupa Radivoja Koraća održanog u Nišu, kadeti i juniori su nastavili sa svojim takmičenjima. U narednih 20 minuta ćete, pored izveštaja sa tih mečeva, imati priliku da upoznate ekipu čačanskog železničara, ali i talentovanog juniora Niškog Nibaka Dušana Đorđevića. Kadeti su prethodnog vikenda odigrali 13. kolo Triglav Lige, ali zbog obaveze igrača Zvezde, Partizana i Mega Bemagsa na kvalifikacionom juniorskom turniru Euro Lige do vikenda odigrano je samo 3 utakmice, zato i slede izvešte iz Zemuna, Novog Sada i Čačka. 13. kolo Triglov Kadetske lige otvoreno je u utakmicama u kojima su favoriti triumfe ostvarili bez previše muke i ubedljivom igrom potvrdili da im je mesto među najboljih 8 ekipa u šampionatu. Pregled počinjemo iz Zemuna, gde je istoimeni klub ugostio vršnjake iz Smedarovske Palanke. Kao četvrtoplasirani tim, Zemun Fitofarmacija je bio izraziti favorit u meču protiv tima koji je u prethodnih 12 utakmica ostvario samo 1 pobedu. Od samog starta na terenu dvorane Pinki postojao je samo 1 tim. Izabranici Darka Peruničića bili su dominantni pre svega u odbrani, a tokom prva 2 perioda igre dozvolili su protivniku da postigne po skromnih 9 koševa. Već tada su stekli nedostižnu prednost, koju su tokom susreta konstantno uvećavali sve za konačnih 112-51. U ovakvom triumfu Zemuna čak 7 igrača imalo je dvocifreni učinak. Najefikasniji je bio Miloš Čojbašić, koji je utakmicu završio sa 29 poena. Na drugoj strani Jančić i Todorović ubacili su po 12 koševa. Ispoštovali smo dogovor iz slačionice, kontrolisali smo celu utakmicu, jako smo dobro šutirali. Za razliku od prošlih utakmica gde nismo baš se nešto pokazali kao šuterska ekipa. Dosta smo dobro trčali, imali smo dobar skok u napadu i to je to. S obzirom da smo loše otvorili utakmicu, nismo uspjeli da pružimo otpor. Jednostavno nije nam bio dan, nismo imali dobar procenat šuta, dosta izgubljenih lopti, promašenih zicera i jednostavno nismo uspjeli da izađemo, da završimo dobru utakmicu. Bez previše uzbuđenja bilo je i u Novom Sadu, gde su se sastali Sports World i Leskovački Hisar, a jedina razlika u odnosu na duel i Zemuna je rezultat. Meč u sali osnovne škole Vuk Karadžić završen je pobedom domaćina sa 52 poena razlike, tačnije 98-46. Od starta je Sports World bio tim koji zna šta želi. Već oprobanim receptom u koji krasi sjajna odbrana sa puno kontranapada došle su do 7. triumfa u sezoni, koji ih ostavlja na visokom 5. mestu na tabeli. Kod gostiju iz Leskovca istakao se samo Nikola Stančić, i to sa double-double učinkom od 23 poena i 15 skokova. Na drugoj strani po običaju najdominantniji je bio Toma Vasiljević. On je ubacio 22 poena u samo 3 promašaja iz igre, čemu je dodao 12 uhvaćenih lopti. Počeli smo jako, onda smo naglo pojačali, što i dokazuje razlika. I nismo podcenili protivnika, trudili smo se maksimalno. Mislim da je ključ našeg gubitka bila loša odbrana u drugoj i trećoj četvrtini i želeo bih da istaknem da imamo problema sa povredama 2 ključna igrača iz petorke, Stefan Deljković i Ilić Dimitrije. Do zaključenja ove epizode košarkaškog magazina Mlade Nade, zbog već pomenutih obaveza kadeta Zvezde, Partizana i Mege na Euroliginom juniorskom kvalifikacionom turniru, odigran je još samo 1 susret 13. kola Triglov Kadetske lige. Bio je to duel 2 najkvalitetnije kadetske ekipe iz Čačka, gde je Borac u svojoj hali ugostio Mladost. Izjednačeni kvalitet obe ekipe uslovio je da publika u dvorani Kraj Morave uživa u veoma interesantnoj utakmici, u kojoj je posle velike borbe slavila ekipe Borca, čime su uspeli da upišu 7. triumf u sezoni, odvoje se od gradskog rivala i popnu se stepenik više na tabeli. Mi nismo ušli dobro u utakmicu, oni su bili mnogo motivisani od nas i zasluženo pobedili. Šta reći za gradski derbi, sem da je velika čast igrati to. Čestitam svojoj ekipi i protivničkoj na velikoj borbi. Kao što smo i rekli, do emitovanja ove emisije odigrane su samo 3 utakmice 13. kola Triglov Kadetske lige, pa je i stanje na tabeli poprilično drugačije od onog kako će biti kada se odigraju preostali susreti. Uprko za ostatku od 1 susreta, lideri su Crvena zvezda i Mega Bemag sa skorom 12-1, dok kadeti crno-belih imaju pobedu manje od svojih najvećih rivala. Na 4. poziciji sigurna je ekipa Zemun Fitofarmacije sa skorom 9-4. Prate je Sports World i Čačanski borac, koji imaju 7 pobjeda iz 13 utakmica. 7. ekipa Vizure Šarku, uz napomenu da imaju meč manje. 8. je Čačanska mladost, dok su na 9. i 10. mestu Kraljevačka sloga i Niški Konstantin, koji također imaju meč manje. Na začelju su i dalje Mladost i Smedarovske Palanke i Leskovački Hisar. Kada počne naporna sezona, naši talentovani igrači imaju malo vremena za odmor. Često igraju u ritmu sreda subota, pa je rizik od povreda mnogo veći. Zato je naslovni sponsor Kadetske lige, Triglav osiguranje, odlučio da zaštiti buduće šampione od potencijalnih povreda. Tokom moje sportske karijere sreo sam sjajne igrače i odlične talente za košarku. Svi smo mi pod konstantnim stresom i psihičkim, a naročito fizičkim. Veoma su česte povrede i na to može da se utiče pravilnom načinu treninga. Ipak, dešavaju se povrede koje mogu da zaustave ili čak ukončaju karijeru, naročito kod mladih igrača, a važan je svaki trenutak i svaka prilika da nakon povrede mogu brzo se vrate na teren. Kvalitetno i efikasno lečenje u takvim situacijama nije dostupno većini. Uz polisu Triglav osiguranja od sportske nezgode sve će biti u redu. Ponosni sponzor naših košarkaša. Od petka do nedelje u Železniku odigran je tradicionalni Euro Ligin kvalifikacioni turnir za juniore, na kojem su, pored timova iz inostranstva, učešće uzeli i naši najbolji klubovi Crvena zvezda, Partizan i Mega Bemag. Ulog je, kao i prethodnih godina, bio zaista veliki plasman na završni turnir Euro Lige u Istanbulu. Posle 3 dana velike borbe u predgrađu, momci u crveno-belim dresovima uspeli su da nastave tradiciju i obezbede put u prestonicu Turske, gde će, kao i prethodnih godina, braniti čast Srbije na završnom turniru Evrolige. Ali krenimo redom. Na turniru, koji nosi ime po tragično nastradalom navijaču Marku Ivkoviću, učestvovalo je 8 timova podeljenih u 2 grupe. Pored već pomenutih srpskih timova, svoju šansu za plasman u Istanbul tražili su još i rimska Stella Azzurra, nemački Ludwigsburg, izraelski Makabi, češki Prag i sarajevski Sparsi. Tokom prva 2 dana odigrani su mečevi grupne faze. Juniori Mege su bez većih problema u sva 3 susreta ostvarili ubedljive pobede i nestrpljivo su čekali protivnika u velikom finalu. Na drugoj strani, najveća dilema bila je mogu li igrači Partizana da ponove podvig iz Roda juniorske lige i na taj način naprave najveće iznenađenje na turniru i udalje večitog rivala iz borbe za trofej. Međutim, ne samo da to nisu uspeli, već su ubedljivo poraženi, nakon čega im je ponestalo motiva i grupnu fazu su završili iza Ludwigsburga i Stella Azzurre. Naravno, ta pobjeda je dala vetar u leđa košarkašima Zvezde, koji su ubedljivim pobjedama zakazali finalni okršaj protiv Mega Bemagsa. U nedelju su se najpre igrali mečevi za plasman od 3. do 8. mesta. Partizan je zauzeo posljednju poziciju, a ispred njega su se plasirali Makabi, Prag, Stella Azzurra, Sparsi i Ludwigsburg. Nakon meča za 3. mesto, tradicionalno je održano takmičenje u brzom šutiranju trojki i zakucavanju. Najbolji šuter juniorskog turnira u Železniku bio je član Makabija Amit Ebo, dok je najlepše zakucavanje izveo Pole Bua, junior italijanske Stella Azzurre. Posle atraktivnih poteza, publika je mogla da uživa u velikom finalu. Ekipa Slobodana Klipe je bolje otvorila meč i posle prvih 10 minuta imala prednost od 28-8. Ekipa Mega Bemagsa uspela da se vrati u trećoj četvrtini serijom od 19-2 i smanji prednost crveno-belih. Ipak, Zvezda je dobila posljednju četvrtinu i 7. put uzastopno osigurala mesto na završnom turniru. Najefikasniji u ekipi Zvezde bio je Vuk Karadžić, koji je ubacio 21 poen, imao 5 skokova i 4 asistencije. Pratio ga je Aleksa Uskoković sa 20 koševa, 5 skokova i 6 asistencija. U timu Vlade Vukojičića istakao se Gruzin Goga Bitadze sa double-double učinkom od 21 poena i 18 skokova. Međutim, to nije bilo dovoljno za pobedu Mega Bemagsa. Na ceremoniji dodele pehara i medalja proglašena je i idealna petorka turnira, u kojoj su uz Aleksu Uskokovića, koji je ujedno i najkorisniji igrač turnira, njegov saigrač Zoran Paunović, tandem Mega Bemagsa Goga Bitadze i Nikola Mišković, kao i Amit Ebo, član izraelskog Makabija. Nakon toga, juniori Crvene zvezde 7. put uzastopno podigli su pobednički pehar i sasvim zasluženo proslavili plasman na Final 8. Zvezda je mnogo bolje ušla u meč, mi smo posle jurili veliki deficit, u jednom trenutku je bilo 29 razlike za njih, Stigli smo ih na 8 razlike tamo kad nismo imali snage jednostavno da prelomimo. Svaka čast momcima i stvarno su zaslužili da više su se borili od nas, nažalost. Moram to da priznam. Jednostavno mislim da ova pobjeda od, ja mislim, 13 razlike je nešto neverovatno, stvarno, i sad sa najvećim ambicijama idemo u Istanbul, imamo dovoljno vremena da se spremimo za taj izazov. Tamo će stvarno apsolutno biti najbolji timovi u Evropi i opet ćemo da odemo kao i prethodnih godina, da damo svoj maksimum i to je to. Dali smo sve od sebe u finalu, ušli smo veoma jako, veoma smo bili koncentrisani, dali sve od sebe u odbrani, napravili odmah veliku razliku u početku. Kasnije smo to održavali strpljivom igrom u napadu i agresivnom odbranom i na kraju priveli utakmicu kraju. Završni turnir u Istanbulu održava se u isto vreme kada i Final Four za seniore, a pored Crvene zvezde MTS plasman su do sada obezbedile i juniorske ekipe Barcelone, Žalgirisa i Real Madrida. I dalje je jedino mesto gde možete kupiti dres, trenerku ili neki drugi artikal košarkaške reprezentacije Srbije najbliži Roda market u vašem gradu. Zato požurite i pripremite se za predstojeće uzbudljivo košarkaško leto. Kao ponosni sponzor srpske košarke, Roda je zajedno sa Košarkaškim savezom Srbije pre više od godinu dana otvorila 5 velikih zvaničnih prodavnica Košarkaškog saveza Srbije u svojim objektima. Zahvaljujući toj saradnji u odabranim Roda prodavnicama u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu i Subotici, svi ljubitelji košarke po prvi put imaju priliku da kupe sportsku opremu, neophodnu za profesionalno i rekreativno bavljenje košarkom, navijanje sa tribina ili iz fotelje svog doma. U ovim prodavnicama imate priliku da svakog dana po veoma povoljnim cenama kupite originalne i retro dresove, majice, šorceve, trenerke, lopte, ali i mnoge druge navijačke rekvizite i sportsku opremu sa obeležima Košarkaškog saveza Srbije. I to nije sve. Iz želje da ovi proizvodi budu dostupni kupcima u celoj Srbiji, Roda je u svim svojim prodavnicama postavila i corner shop, gde ljubitelji košarke imaju priliku da kupe neke od pažljivo odabranih, najtraženijih proizvoda košarkaške opreme po veoma povoljnim cenama. Čačansku železničaru ne cvetaju ruže ove godine u Roda juniorskoj ligi. Tamo trenutno zauzimaju pretposlednje mesto, međutim to ne znači da popularni Želo nema talentovnu ekipu. Zato smo ih i posetili na treningu i uverili se da je Čačak i dalje grad košarke. Košarkaški klub Željičar osnovan je 1949. godine i ono što je, po čemu je Željičar poznat i prepoznatljiv, to je sigurno uspesi i rad sa mlađim kategorijama. Već nekoliko puta, još u Jugoslaviji, Željičar je bio u juniorskoj konkurenciji prvak države. Najveće bogatstvo ovog kluba to je ljudi koji su prošli kroz ovaj klub. Moram svakako pomenuti da je jedan od najvećih, i mislim da ne kažem najvećih, nego najvećih košarkaša sa naših prostora, to je Dragan Kićanović koji je ponikao u našem klubu, koji je počeo tu da igra i mi smo svi ponosni na to što je jedna takva ličnost i takav čovjek prošao kroz naš klub. Ove godine je naša juniorska ekipa uspešno prošla kvalifikacije za Roda juniorsku ligu, što je u posljednjih nekoliko godina sigurno jedan od većih uspeha kluba. U nekom dogovoru skupila se ekipa i ambicije su krenule kroz kvalifikacije dalje u juniorsku ligu koju smo uspeli da se plasiramo. Iako nismo bili favoriti u kvalifikacijonom turniru, uspeli smo da se plasiramo. Roda juniorska i kadetska Triglav liga imaju veliki značaj što se tiče igrača. Igrači su se, kako bismo mi to rekli, primili na ovo takmičenje. Sama činjenica da i u klubovima koje se nalaze u Čačku i okolini ima sve veći broj igrača koji bi želeli da se takmiče u ove dve interesantne lige, govori u prilog činjenici da je praktično, da su obe ove lige veliki pogodak. Velika je stvar igrati u ovoj ligi sa najboljih 12 ekipa u državi. Smatram da je ova liga veoma jaka, ima dosta talentovanih momaka i fizički dominantnih ekipa. početku želeli smo da se izborimo za 8 najboljih, međutim nismo uspeli to rezultatima da ostvarimo, ali imamo male šanse za to, ali nastavit ćemo da se borimo do kraja i pružat ćemo otpor svakoj ekipi, nećemo se predavati. Na početku smo imali velike ambicije i ući, ne samo ući u 8 ekipa, već pokazati da, iako smo ekipa koja je tek sastavljena, da možemo da napravimo nešto veće. Malo lopti je to presudilo, neke utakmice su bile samo na jednu loptu. Mislim da smo najveći kvalitet ostvarili plasmanom u ovo elitno takmičenje, kvalitetnu ligu juniorsku. Snažni Nišlija Dušan Đorđević predvodi svoj Nibak u Roda juniorskoj ligi. Prioritetni zadatak su mu skokovi, pa je lider u toj kategoriji u svojoj ekipi, a čak na 8. mjestu kada je konkurencija njegovih vršnjaka u pitanju. Igram na poziciji 4 i 5. Treniram otprilike 6 godina. Počeo sam na kraju 4. razreda, brat me odveo, pošto je on trenirao, stari brat me odveo na trening i tako sam zavoleo taj sport. Prvo sam trenirao u KK Nišu, kasnije sam prešao u Nibaku jer sam video da Nibak igra jedinice u Ligu Srbije i onda sam hteo da se oprobam tu, da vidim kakvi su igrači, kakva je ta liga. Pošto sam ja mlađi u ovoj ligi, ja sam 2000 godište, samim tim što igram za starije, imam da je neki podstrek da se više trudim, da dam svoj doprinos, da se trudim maksimalno i samim tim sam pokazao tu dobru igru gde se trudim i u skoku, i u napadu, i u obrani i dajem svoj maksimum da se što bolje pokažem. Loše smo počeli sezonu iz razloga što imamo mali broj igrača, mislim, veliki broj igrača je mlađe godište i onda se trudimo da što bolje odigramo to. Po kvalitetu igre sigurno smo negde na sredini. Možemo da igramo sa svim klubovima, znači i sa jačim i slabim, što smo dokazali. Naprimjer protiv Partizana gde smo izgubili 10 do 15 razlika, stvarno se ne sećam, ali smo tu pokazali da možemo da igramo. Također protiv Dinamika smo pokazali čvrstu odbranu. Naš trener Milan Josić zaista je dobar trener, on trenira kadetsku reprezentaciju Srbije i samim tim je najbolji ovde u Nišu, na našem regionu. Dosta se trudi da nam objasni i pokaže nove stvari. Liga je zaista dobra, znači tu su puno dobrih igrača, mlađih i starijih, koji su zaista kvalitetni i kroz igru sa njima ja stičem to neko iskustvo koje mogu kasnije da pokažem za svoje godište. Ambicije kluba jesu da probamo da dođemo do Final 8, odnosno do 8. Uđemo u top 8, ali to je zaista teško jer smo mi 10. na tabeli i treba nam još ne znam koliko pobjeda, ali stvarno je teško jer imamo dosta mlađih igrača i teško je da se nosimo sa ekipima koji su iskusni i stariji. Od narednog vikenda kadeti i juniori će paralelno odigrati u mečeve 14. kola Triglav kadetske i Roda juniorske lige, a oni su na programu već narednog vikenda širom Srbije. Kod kadeta u Triglavoj ligi najviše pažnje svakako zaokuplja susret Vizure i Partizana koji će se odigrati u Zemunu. U ostalim mečevima Mega Bemag gostuje Smedarovskoj palanci, a Niški Konstantin dočekuje Čačanski borac. Šumadijski derbi odigraće se u Čačku između Mladosti i Kraljevačke sloge. Zvezda će ugostiti Sports World, dok će zavesu na 4. kolo staviti Hisar i Zemun Fitofarmacija. U 14. kolu Roda juniorske ligi imaćemo prilike da uživamo u dva derbija. Najpre će Partizan ugostiti velike dužnike, igrači Dinamika, dok će identičan zadatak imati juniori i Mega Bemaksa, koji će pokušati da se osvete za poraz od Vojvodine iz prvog dela sezone. U ostalim susretima Žarko će ugostiti Zdravlje, kragujevački Radnički Crvenu zvezdu, kraljevački Polet Čačansku Mladost, dok će Železničar u Čačku odmeriti snage protiv Niškog Nibaka. Bilo je to sve za 14. ovosezonsko izdanje košarkaškog magazina Mlade Nade. Sa novim vestima iz sveta kadetske i juniorske košarke vraćamo se za nedelju dana, a do tada nas možete pratiti i na našim društvenim mrežama.